Drugo pitanje. Kao što vidite, među nama danas nema Nataše Turbić, a kao što ste čuli, uhapšena je zbog koruptivnih aktivnosti. Kao načelnica općine Gračac ponašala se bahato i svisoka, ne kao vlast na usluzi stanovnicima, već kao vlastodržac. Zbog njezine nesposobnosti, općina je u odnosu na susjedne općine stagnirala i zaostajala. Usprkos toga, imala je podršku HDZ-a, čak je bila i na listi za Sabor Republike Hrvatske. Sama je govorila da njoj nitko ne može ništa, jer iza nje stoje svi u HDZ-u, pri tome posebno apostrofirajući Božidara Kalmetu i vas, župane. Budući vi, župane, imate vikendicu u općini Gračac, učestalo ste surađivali s Natašom Turbić privatno i poslovno, a ona se često pozivala na vas. Da li ste imali saznanja o koruptivnoj mreži u kojoj je bila upletena, te da li je njezin slučaj izolirani incident ili ona bila samo kotačić u organiziranom koruptivnom sustavu čiji su nalogodavci u višim sferama stranačkog, lokalnog i državnog političkog miljea?